Assalamu alaikum i dobar dan poštovani gledalci Jemel televizije. Evo nakon jedne i duže i kraće pauze naš i vaš gost ponovo profesor Musa Sanin. Profesor, assalamu alaikum. Alaikum salam, rahmatullahi. Drago nam je da vas ponovo vidimo. Također i meni je drago da vas vidim. Zadovoljstvo mi je da smo ponovo u ovom projektu emisija Iskorak. Jeste. Iskorak, dakle, sa profesorom Musom Saninom nastavlja. Nastavljamo otprilike tamo gdje smo stali, evo, u novom enterijeru, u novom studiju, u nekom drugom ambijentu, ali trudit ćemo se ako Bog da ono što smo radili prije da ostane u istom trendu. Pa eto, one su emisije bile, koliko vidim, dosta gledane i dosta su bile praćene. Meni je bilo također zadovoljstvo raditi ih, imao se na lijep osjećaj dok smo to radili. Govorili smo neke stvari koje nisu svakidašnje, koje znači se ne govore ne možemo ih ovdje čuti. Vjetaru, medijima, stalno, tako da bilo mi je drago zbog tim, mislim, bilo mi je žao kad se to moralo prekinuti iz određenih razloga, tako da mi je još jednom drago što ponovo ćemo pokušati oživiti taj projekat. Dakle, još jednom, naš i vaš gost, profesor Sanin Musa, a današnja tema, neka za nju bude uvod od prilike, naša situacija koju možemo komparirati sa situacijom za njegove poslanika Salasem, kada se govorilo o porodcima, o toj vrsti iskušenja za umet, za našu djecu prije svega i nas same. Poslanik Ali Selam tada je govorio o nekoliko, možemo reći, određenih vrsta poruka koje su bile u tom periodu. Međutim, danas, profesore, kada govorimo o porodcima, to je preširoka tema. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Pa poroci ili haram ili ono što je zabranjeno, znači ono što je Allahu Dželešanu mrsko je dugačka tema, neiscrpna, ona je u svakom vremenu prisutna, o njoj se da govoriti. Moja je želja da ovo što ćemo kazati nekada neko posluša, isto ga uzme pouku, primi poruku, konkretno ostavi neki porok. Ovo je iz domena pozivanja, preporučivanja ili naređivanja dobra, emrum bil ma'ruf, i odvraćanja od onog što je loše, od zla, od grijeha, menehivan il munker. Znači, ovo je odvraćanje od munkera, munker je to zlo, kriminal, porok, haram, sve se to može na taj izvjestan način manje ili više približno prevesti. Harami su sve ono s čime Allah nije zadovoljan, što je zaziva njegovu srdžbu, sve ono u čemu je zlo veće od koristi ili gdje preovladava šteta u odnosu na korist, makar omjeru 50,1% prema 49,9%, već to ulazi u polje harama, polje onog što je zabranjeno, i o tome se svakako uvijek da govoriti. Naše su ulice, naše su gradove, naša su sela preplavili porodice. Znači, nije više to vezano samo za gradove, za urbane sredine, možda kao nekada. Sad su i sela preplavljena porocima, dovoljno je proći kroz manje ili veće selo naše, muslimansko, bošnjačko, naravno i svako drugo, i vidjeti masu poroka, vidjeti, znači, kockarnice ili mondenski, bojimski nazvane kladionice i tako dalje. Ibret mi je da prolazim kroz mjesto gdje je poljoprivreda glavni i možda jedini vid privređivanja. U tom mjestu se obavezno nalazi kladionica. Međutim, te same kladionice, kockarnice, to haram nasil, otimanje para od ljudi, to prodavanje magle ne bi bilo prisutno da nema interesovanja. Jednostavno, ima publika za to i ljudi samo nude ono što publika traži. Mi te kockarnice, kladionice nećemo tek tako skloniti. Neće se one tek tako skloniti dok god ima publike za njih. Ponuda i potražnja. Znači, jeste, ima potražnje, ljudi samo nude, odgovaraju na potražnju. Dok se narod ne promijeni, dok se ljudi ne odgoje, dok se omladina ne odgoji, a to nije lahak zadatak, mi tu riječ terbijet, odgoj, spominjemo ovo 30 godina određenih rezultata, pomaka, hvala Allahu, ima, biva samo ono što Allah hoće. Međutim, dosta, nažalost, dosta i u našim najbližim okolnostima, da tako kažem, ima tih problema, te problematike izborce s porocima. Omladini je to jako slatko, to je razumljivo, omladna raste, sladak je njemu alkohol, misli da je to nešto jako, odnosno, jako odvratan.
Sladak je njemu zinaluk, iako on u osnovi na kraju proizvodi veoma teške posljedice. Slatka je njemu ta kocka možda da proba, ne bi li šta dobio, iako na kraju će upropasti čovjeka. Droga im je privlačna, sve to šeitan zujine lehum e'malehum, uljepšava im njihova djela. I onda oni misle da je to nešto jako lijepo, misle da je to jako lijepo, jest to sve jedna vrsta izazova, omladna je stasava, raste, ide ka izazovima, velika razlika između mladog čovjeka, iskusnog čovjeka, iskusan je već prošao, međutim, omladna ne sluša ono što su prošli stariji ljudi, misle da su oni popustili, da nisu, da su izašli iz vinkla, da nisu in, da nisu cool, i naravno, ljudi uče uglavnom na svojim greškama, on to mora proći da bi nekom sutra kazal, će ga i taj poslije gledati isto ovako kao što on sad gleda neke starije ljude i tako dalje. Znači, harami, poroci su svuda oko nas, nažalost, potreba je velika govoriti o njima, boriti se protiv njih svim dozvoljenim sredstvima, znači zakonski dozvoljenim, i evo ova emisija je možda na tom fonu. Kada govorimo, evo, spomenuli smo kladionice i moramo ih spomenuti jer nažalost, one su možda trenutno i najveće zlo koje razara porodicu, razara biće, bošnjačku, prije svega jer mi gledamo iz naše perspektive. Mada i ostali Bosanci, Hercegovci nisu lišeni tog zla. Međutim, evo, gledam sa jedne druge strane da mi jednostavno nemamo mehanizam osim u vjeri protiv tog zla. Ja isto tako shvatam i razmišljam. Razmišljam kao čovjek vjerije, kao teolog, kao onaj ko nastoji živjeti islam već nekoliko decenija svoga života. Ja izlaz vidim samo u vjeri, odnosno u bogobojaznosti. Jer šta drugo može spriječiti čovjeka od harama, od poroka, koji mu se nudi na svakom koraku, jer smo ušli u takav sistem života gdje su poroci preplavili Allahovu zemlju. Oni se nude na svakom koraku, kroz medije, kroz internet, kroz svakodnevni život. Šta čovjeka može spriječiti od toga, osim vjera u Allaha, osim bogobojaznost, osim strahopoštovanje prema onome za kojeg vjerujemo i u kojeg vjerujemo da ćemo stati pred njega i polagati mu račun. Šta drugo može spriječiti insana da ode u zinaluk, da ode vamo, da ode tamo? Evo, konkretno da ode, znači, i u tu kockarnicu, mondenski nazvanu kladionicu, osim vjera u Allaha Đelešanu i strah od njega, odnosno strahopoštovanje. Kad krenem strah ili strahopoštovanje, mislim da ćemo stati pred njega vjera, da ćemo polagati račun. Je u Malbath, u danu kad ćemo se vratiti Allahu Đelešanu. Taj mesir, ta kocka je nekada bila izražena kroz šibicarenje, kroz bacanje onih kocki, zato se nazvana kod nas kocka u arapskom mesir. Međutim, danas je ona izražena kroz to klađenje. Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže la darare vela dirar, nema štete i nanošenja štete. Čovjek odi u kladionicu pod iluzijom da će nešto dobiti, u stvari sebi, svom imetku, indirektno ili direktno svojoj poroci čini štetu. Na kraju krajeva, on i kad dobije nešto, i kad bi dobio, i kad bi sveo jedan račun, šta je uložio, šta je dobio, zanemarevši taj trenutni osjećaj sreće kad nešto dobije, vidio bi u stvari da on na gubitku. Rijetki su oni koji su uložili manje, a dobili više. Ne znam da li ih ima, mislim da su rijetki, ne bavim se ekstra tom tematikom. Ali u osnovi kad čovjek racionalno, realno, razumski promisli, vidjet će da u stvari kad vrati i dobije nešto, to je samo dio onoga što je uložio. Tu je znači trgovina donja, nije čovjek u toj trgovini gornji nego je... I onaj koji je dobio na početku vremena će vratiti ono što je dobio, pretpostavljamo. Ima i to. Tom se možda osladi, on misli sad je to stalni dobitak, a što kažeš, vremenom će i on past u crveno. Međutim, ljudi su pod jakim iluzijama, šetan im uljepšava njihova djela, šetan ih vuče ka tome, neprestana je ta nada, dobit ćeš, tako dalje. To je znači kod jednog kockara, želja za tim dobitkom koji ga toliko obuzme da ima ljudi koji čak i ne odu na dženazu svom babi jer ne može napustiti tu kocku na ovaj ili onaj način. Bila to kladionica, bilo to neki drugi vid toga da Allah Đelešanu sačuva. Koga Allah sačuvao, toga veliko mu je dobro učinio. Kada bi hipotetički govorili o nekom uslovu, kažu da ako nešto imamo neko zlo, pa da bi ljudi izbavili od tog zla, trebamo da im ponudimo neku alternativu. Ili kod nas u psihološkoj tom nekom smislu kažu da razgovaraju sa ljudima kako bi ih odvikli od toga. Međutim, mislim da je teško odviknuti ljude od kocke.
To je historijski. Šta im možemo ponuditi? Jedina alternativa koju mi možemo ponuditi je Allah, stvoritelj, Bog. Vjera, bogobojaznost, strahopoštovanje. Psihologija, pedagogija, ne znam da li može odgovoriti na ovaj problem adekvatno. Ne znam da li može nekoga odvratiti, spriječiti od ovih poruka, od ovih harama. Ja vjerujem samo da vjera u Allaha Dželešanuhu čovjeka može odvojiti od poruka. To je i prvo i posljednje, i osnovno, i bazično, i temeljno. I naravno, gospodar uzvišen u svojoj pravednosti, u svojoj ravnoteži, jer ovaj svijet opstaje na ravnoteži. Ako se balans poremeti, nastaju veliki problemi. Allah Dželešanuhu uspostavio tu ravnotežu i dao je ljudima znači na svaki haram koji je propisao i zabranio, jer je u Allahovom iskonskom znanju i mudrosti u tome što je zabranio veća šteta za čovjeka nego korist. Allah nam želi dobro, želi da idemo pravim putem, da živimo zdravo, normalno, da budemo sretni. Ne da nas upropasti zabranama. Na kraju krajeva čini se samo da ima zabrana, puno je više onog što je dozvoljeno. Ako Allah zabranio kamatu, jer je on joj šteta za čovjeka, veća nego neka korist, dozvolio je trgovinu i više vidova trgovine. Ako Allah zabranio alkohol, jer on je mu šteta za čovjeka, enormna, dozvolio je razne vrste slatkih pića nam je dao. Dao nam je vodu koja je najljepša stvar na osnovu koje opstajemo. Dao nam je sokove, dao nam je znači mnogo toga što je dozvoljeno. Znači jedno je zabranjeno, imamo stotinu vrsta dozvoljenih. Ako Allah Dželešanu zabranio blud ili zinaluk, dozvolio je ženitbu i rekao ženite se sa dvije, tri, četiri i tako dalje. Dovoljna mi je jedna žena, znači ženitba je dozvoljena i tu upražnjavajte to što biste vamo. Ako je gospodar uzvišeni zabranio znači nešto, dozvolio je sigurno više halal opcija je dao za to. Tako da nikome nepravda nije učinjena i niko shodno tome neće moći kazati na sudnjem danu da je bio zakinut, da mu je učinjena nepravda i neće imati dokaz protiv Allaha. Naprotiv, Allah će imati dokaz protiv onoga ko neće da ga posluša i prihvati za svoje dobro, kažem još jednom, ono što mu gospodar propisuje od onog što je zabranjeno. Profesore, vjerovatno naši gledalce zanima kada već govorimo o toj vrsti harama, mi se sad baziramo na kockarnice, na te vrste kladionice, na taj dio koji je zabranjen, striktno zabranjen u islamu. Kako iz hadijske i kuranske nauke možemo govoriti o tome, koje su posljedice, koje su kazne, kako možemo porediti te stvari sa onim da bi ljudi mogli da shvate o čemu je riječ. Konkretno ako govorimo o Meisro Kocki, o Suratul Maide, Allah Dželešanuhu kocku stavlja u istu ravan sa alkoholom. I kaže stedobila im innemel hamru wal meisir. Zaista je alkohol, opojna pića, ono što uzima čovjeku razum, što ga baca napod, što mu ljulja ravnotežu ili balans. To je taj etil etanol i metil metanol koji opija, koji se koristi u korištenju, u spravljanju alkoholnih pića. Znači, zaista je el hamr, alkohol, da ga tako prevedem, opojna pića. Wal mejsir i kocka, kockanje, razne vrste kockanja koje smo spomenuli, što ulaze svakako kladionice, gdje se nanosi šteta svom imetku, sebi, svojoj porodici, direktno, indirektno, rekao sam. Ridžs, prljavština, zaista znači alkohol, i kocka prljavština min ameli šeitan, to je šeitanovo djelo koje šeitan uljepšava čovjeku. Fečteni buh, pa ga se kaže Allah Dželešanu klonite. Jer šeitan preko toga želi da zaboravite na Allaha, da zaboravite na namaz, da zaboravite na zikr i da vas preko toga povede u džehennem, u esfele safilin, u najdublje ponore džehennema. Svako ko je pametan, razuman kad ovo čuje, staće, zamislit će se, govorimo iskreno, iskreno šaljemo poruku, ne naređujemo dobro koje sami ne radimo, ne govorimo ostaviti ono, a da sami to činimo. I svako bi trebao slijediti, krenuti ovim putem. Više hadisa Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, govori konkretno, recimo, o alkoholu. Govori o, znači, dolinama u džehennemu u koje će ući pijanice. Govori o pijancama koji će kao takvi preseliti Allah, da se nemaju čemu nadati. Na ahiretu njihovo mjesto je džehennem i tako dalje i tako dalje.
Kada govori o bludu, konkretno gospodar uzvišen, suratel Isra, Allah Đelešanu, što je zanimljivo, ne govori nemojte činiti blud, nego Allah Đelešanu kaže stelu billa, wala takrebu zina. Ovo karib, takreb, od toga dolazi kurban, to je približavanje. Imate znači približavanje haramu, imate približavanje Allahu dobrim djelom. Kurban se kolje da bi se približili Allahu. Ali ovog kurban je takrebe, glagol karrebe i u karribu, približiti se, wala takrebu zina, nemojte se približavati bludu. I svoje milosti, svoje dobrote, i svoga znanja, prije svega dobrote prema čovjeku, Allah mu kaže nemoj se približavati bludu. Nije mu gospodar rekao nemojte činiti blud. Ademu alejhiselam i ženi Havi u džennetu je rekao wala takraba hadihi šeđer fetekuna min zalimin. Vas dvoje se ne približavajte ovom drvetu pa da učinite zulum prema sebi. Opet znači želim vam time dobro. Jel da je Allah rekao nemojte činiti blud? Značilo bi sve što do samog čina vam je dozvoljeno. Znači možete se zagrliti, poljubiti, miješati, dodirivati, sve ostalo, ali nemojte činiti blud. Onda bi čovjek imao potpuno pravo da kaže gospodaru izvini, ti mi sve dozvolio, takvog si me stvorio i koga ne bi učinio, koga neće učiniti. Još šeitan tu igra svoju naravnu igru koji je neizostavan tu i koga neće učiniti. Zato Allah svoje dobrote i milosti, svoje mudrosti, kaže nemojte se približavati. Znači obarajte pogled, nemojte se, oni koji niste familija, muško i žensko, rukovati. Nemojte se miješati i tako dalje i tako. I onda ga nećete učiniti. Allah nam je spustio rampe, gradio pregrade, brane. E ako i čovjek poruši i zatim učini blud da Allah sačuva, onda shodno tome ima određenu sankciju. A sankcija jeste, naravno, to u šerijatskoj državi, sankcija je bičevanje za one koji nisu udati oženjeni, odnosno kamenovanje za one koji su udati oženjeni. Mi sad, naravno, živimo u sekularističkoj državi koja, recimo, zabranjuje neke Allahove postulate, kao što je više ženstvo, dozvoljava neke Allahove zabrane, kao što je blud ili zinalog, naravno, ko je učinjen dobrovoljno, i to nema nikakve zakonske sankcije. To je jedna od razlika između sekularnog društva i šerijata. I naravno, mi onda imamo sad jednu poplavu bluda, nemorala, zinaluka i tako dalje. Dozvoljenog. Jeste. To je znači ovim zakonom dozvoljeno, ostalo je nešto na moral čovjeku, a nema jakog morala, opet bez vjere, bez bogobojaznosti i tako dalje. Tako da imamo jednu takvu situaciju i šta želim kazati, znači, tako isto i Adem, ala i selam, i Havi, gospoda kaže, ne približavajte se, pa se onda neće desiti. Međutim, oni su se približili, šetan im je to uljepšao drvo, tamo je nešto drvo vječnosti, vi ako uberete vječnost ćete živjeti, on gospodar samo govori nemojte da ne bi bili vječni, tako ih je omađio, prišli su drvetu, ubrali plod i onda su zbog toga znači bili protjerani na zemlju, na dunjaluk, na ovaj život kojeg ljudi su uzeli predmetom obožavanja, ali u osnovi on vrlo, vrlo težak, neizvjestan, mukotrpan, istrpljujući i tako dalje, tako znači bili su u džennetu, i spušteni su na zemlju, tad je počeo naš život na ovoj svi, da bi se vratili inšala jednog dana u džennet. Allaha molimo za džennet, sačuva džehennema, jer je dunjaluk stvoren radi nas, a mi smo stvoreni radi ahireta, odnosno radi vječnosti, ako Bog da u džennetu, da nas Allah sačuva džehennema jednog trenutka koliko je treptaj oka, još manje da provedemo tamo. I naše porodice, naši potomci do sudnjeg dana i naši, oni koji su bili prije nas. Šta u suštini čovjeka da kažemo, tjera ili ga vodi da činjenje tog grijeha, tog nekog iskonskog u čovjeku, da li je to duša, šta ga u stvari stalno zove činjenje? Insan je tako sazdan, tako je čovjek sazdan. Sazdan je kao stvorenje koje će biti iskušano. U njemu su mehanizmi, da kažem, iskušavanja koji se pokreću. Gospodar uzvišeni nas je obavijestio, spustio nam knjigu, poslao poslanika i pokazao šta je pravi put. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je pokazao šta je pravi put. Wa inne hudallahi huval huda, kaže Allah suratul Bekar, Allahov put je zaista pravi put. Taj put je pokazao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Živio je Kur'an, postulate iz Kur'ana, klonjeći se zabrana, čineći ono što je naređeno i tako dalje.
Time je pokazao da Kur'an jeste knjiga za insana, nije za vanzemaljce nekakve ili hajvana, nego za insana, da se ona može implementovati u životu. Naravno, shodno vremenu u kojem se živi i tako dalje, manje ili više. Međutim, ti mehanizmi provjere su u čovjeku. Čovjek je sastavljen, znači ono unutrašnje, što je u osnovi vječno, tijelo nije vječno, tijelo će propast, istruhnuće, ponovo će mu biti dato na sudnjem danu. Ali ono što ostaje, što ne propada, što neće istruhnuti, što neće umrijeti, to je čovjekova duša. Mi to nazivamo duša, ona je stvorena, imaju dva elementa. Jedan je ruh, drugi je nefs. Ruh je onaj pozitivni dio duše koji teži ka pozitivnim stvarima, hoće pozitivno, voli pozitivno, raduje se tome. To je taj dobri dio čovjekove duše, ta dobrota u insanu. Ruhanijet. Koji ima, jest, ruhanijet, koji ima manje ili više. Nefs je pak ono zlo u čovjeku. Ta, znači, duša je dio duše koji ga pokreće ka zlu, poziva ka zlu, raduje se zlu. O inne nefsele emaratum bisu, zaista je nefs sazdan na zlu, od zla. I to je ta borba kod čovjeka. To je ta ravnoteža koju ako pokvari, izgubio je. Ako nefs nadlada dobrotu čovjekovu, to je to zlo što mi kažemo danas je zlo, zli su ljudi. Jer ih je nefs nadladao. Imamo mnogo sihrbaza, gatara, vračara. To su ljudi zlog nefsa. Koji se često kriju pod raznim praznim mushafima, mahramama, ona je duhovna iscijeliteljka ili on i tako dalje, u stvari surađuju sa zlom, sa šeitanom na tom putu. I vamo, znači, imamo ruh, dušu koja prevlada. Pa kaže se u predanjima da imaju tri vrste stvorenja. Ima, znači, imaju insani, imaju hajvani, imaju ibadu šeitani. Znači, sada ti ibadu šeitani, šeitonovi, znači robovi koji su opredijelili šeitanu, satanisti, ljubitelji ovog svijeta, ljubitelji para i tako dalje, kod njih je nefs pobjedio. Oni su, nažalost, tad jedna većina na zemlji. I Allah dželšanu rekao da će ekseru, da će većina njih biti takvi. Imamo, znači, ibadu rahmane ili insane, istinske ljude, robove milostivog. Oni su manjina. Radimo ovo, borimo se da ih bude što više. A između su hajvani. Hajvani su, znači, ljudi koji se ponašaju ko hajvani, ko stoka. Jede, pije, spolno, opći spava. To mu je, znači, on ne živi po razumu, razum je zgazio, on je instinktivan, je živi po svom instinktu. Koga sada borba između ibadu rahmana, ibadu šeitana, ko će dobiti hajvane za sebe? Ko će, znači, od hajvana, da li ćeš napraviti sad insana pravog ili će ga ovi vamo napraviti šeitanom, još većim, još gorim. Znači, da sada svjesno razumski čini zlo ili vamo da svjesno razumski čini dobro. Tako da mi imamo tu šerijatsku volju i tu kadersku volju. Ono kaderom što je Allah Dželešanu odredio, znači insan koji je u toj skupini hajvana, i sada, znači, kada gospodar ukaže na uputu, direktno ili preko nekoga indirektno, kod njega se počinje javljati ta šerijatska volja. On je dotada, iako nije znao puno, on je bio poput hajvana. Allah Dželšanu kaže, bel hume bal, ima oni koji su gori od hajvana, to su ibadu šeitlani. Sada, znači, on je išao tim svojim nekim razumom, nekad mu je njegov razum moral govorio da učini nešto dobro. Možda se on zbog tog dobra Allahu približio, pa ga Allah Dželšanu otvara mu vrata da uđe vam među njegove robove. I on tada počinje, znači, činiti šerijatska djela. Pa kaže sebi, kad je spoznao, sad radi Allaha hoću da radim hajr. Prije sam ga činio tako, eto, osjećao sam se dobro kad bi učinio nešto dobro, ali sad, znači, hoću radi Allaha, to je ta šerijatska volja, znači, radi Allaha sad radim dobro. I on je u stvari prešao u skupinu ibadu rahmanaja. Približavanje Allahu jeste dobrim djelom. I čišćenje od grijeha jeste činjenje dobrih djela. Najviše ovaj. A to ne voli šejtanova vojska. Ostavljanje harama jeste naravno od dobrih djela. Ja kad neću da pijem radi Allaha, neću da činim zinaluk radi Allaha, neću da uzmam kamatu radi Allaha, neću da kockam radi Allaha, neću da radim nešto peto ili šesto od harama radi Allaha, možda bi moj nefs nešto od toga volio. Ali ja kad ga slomijem i neću to radi Allaha, to je veliki ibadet. Isto ako kad klanjam radi Allaha, postijem radi Allaha, činim razna druga dobra djela, hasenate, to je također ibadet. Jedno i drugo je veliki ibadet, ne zna se šta je veći.
Tako da jedna vrsta sabura, jedna možda najveća vrsta sabura, biti strpljiv na ostavljanju harama i biti strpljiv u pokornosti Allahu Dželešanu. Ne traži Allah od nas dan, dva, mjesec ili godinu da se klonimo harama pa da im se vratimo, niti da klanjamo pa da to ostavimo, nego traži kroz čitav život. Wa'bud rabbeke hatta ya'tiyakal yaqin, kaže Allah. Obožavaj svoj gospodara, seždu mu čini. Kloni se harama sve dok ti ne dođe smrt. Smrt se ovdje naziva jekinom, jer je jekin je u prijevodu istinsko ubjeđenje. E, kad dođe čovjek u smrt, on će tad istinski biti ubjeđen u ahiret, u Allaha, u meleke, ovo o čemu mi sad vjerujemo. Tad dolazi potvrda, dolazi pečat toga. I to je istinsko ubjeđenje. Allah nije rekao obožavaj dok ne dođe smrt, nego je smrt nazvao jekinom dok ne dođe ubjeđenje. Jer kad čovjek krene s ovog svijeta, bit će istinski ubjeđen. Kad znači počne da umire. Tako da, je to, znači ostavljanje harama je veliki ibadet, veliki sevap, činjenje onog što je Allah naredio je veliki ibadet, veliki sevap. Nekada ljudi kažu, nama trebaju djela, pusti riječi. A ja kažem, kroz riječi se ostvaruju veliki sevap i velika nagrada, to isto je veliki ibadet, jer petkom na džumi ne može znači veći sevap uraditi nego što će se kazati prave riječi. Kad se dođe neko predavanje, edukativ, neki ders, ne može znači uraditi veći sevap nego kaza dobre riječi. To je najbolje ta dobro djela. Nekada su dobra djela i slušanjem se ostvaruju. Onaj ko sluša sad ovo radi Allaha da nešto nauči, to je veliki sevap, veliko dobro djelo. Onaj ko sluša džumu petkom da uzme pouku, odnosno sluša hudbu na džumi petkom da uzme pouku, to je veliko dobro djelo, to su veliki sevapi. Tako da znači imamo na razni način ostvarivanja tih dobrih djela i približavanja Allahu dželešanu. Evo vraćamo se, poštovani gledaoci, ponovo na ono prvobitno što smo razgovarali, porodice. Porodice, mi se baziramo na ovdje, na naše prostore, mada vas ima i po Americi, Australiji, Europi, gdje ste vjerovatno više izloženiji ovim porodicama o kojima mi ovdje govorimo, ali za nas su ove stvari, recimo kockarnice, relativno nove stvari. Ali želim da kažem... Izjednačilo se to manje više. Pa skoro da mi to ekspresno dostižemo. 21. stoljeća mi to dostižemo ekspresno, možda nekada i pretičemo. 21. stoljeće internet je učinio svoje, globalizacija učinila svoje. Jeste, upravo hoću da poentiramo ovu priču da ljudima koji nemaju dodira sa vjerom ili njihovo ubeđenje u vjeru, tanko, da ga tako kažemo, oni su podložniji ovim porocima. Ali šta je sa ljudima koji idu u džamiju, klanjaju beš vakat, koji pade Allahu na seždu, a možemo da ih vidimo recimo na takvim mjestu? A što je činjenica nažalost? Pa gledajte jednu stvar, čovjek koji ide u džamiju, ima više vrsta takvih ljudi. Ima onaj koji klanja iskreno i koji dolazi radi nečega. Činjenica to je vrijeme Muhammeda s.a.v. bilo samo vezano za munafike. Jer su sredine kao što je bila Meka, izražen kufr, ljudi su morali prikrivati vjeru. Sredina kao što je Medina, gdje je izražena vjera, ljudi su morali prikrivati kufr. Možda danas neko dolazi radi nečega. Ima ljudi koji mehanički obavljaju ibadete, taj ibadet ne utiče na njega. On mehanički 50 godina klanja, a da nikada nije osjetio taj namaz. Čini seđdu 50 godina Allahu, nikada nije osjetio ljepotu te seđde. Kaže Muhammed s.a.v. kome Allah želi dobro, poduči ga vjeri, daj mu da razumije vjeru. Ljudi su 100 godina o vjeri, nikad razumili vjeru nisu. Imaš ljudi koji klanjaju, znači ne ulaz u džamiji, na stolicama, na klupama, što neko uđe u džamiju, on klanja. I njemu je jako interesantno ko je tu ušao u džamiju, znači baca pogled tamo. Znači ljudi ne osjećaju taj namaz, nisu ga možda nikad ni osjetili. I tako dalje. U vrijeme Muhammeda s.a.v. pored ashaba koji su bili iskreni, bili su oni koji su upisali u ashabe, a su bili munafici. Munafički su tu uklanjali. Mi ne znamo ko je to. Allah ih zna, Allah nas obavještava. Obavijestio Muhammeda s.a.v. poimenično svakom od njih. On je obavijestio Huzeifu radijalnog svog ashaba, tako da je on znao imena njih i tako dalje. Tako da mi imamo tu sad svega, imamo jedan miks. E, ljudi sad u džamiju, oni su manjina, ovakvi ili onakvi, vjerujem da je velika većina, naravno, iskrenih. A ovi koji to gledaju sa strane u našem narodu, koji su ogromna većina, pa će onda, naravno, će takav čovjek negdje zglajzat, pogriješit, uradit nešto, pa onaj iskreni će negdje pogriješit, mi nisu anđela, što se kaže.
danas, iako čovjek koji je u pokornosti Allahu, slomi svoj nefs, kojim smo govorili, svoje strasti i u pokornosti Allahu, nije kod Allaha bolji od meleka, da se razumije, meleku su stvorenja koja nemaju nefsa, poriva i tako dalje. E sad on to gledaju kao, jovi što idu u džamiju, ko svide u džamiju, kad vidim ko svide u džamiju, ja neću, to ste ta lažna opravdanja, šetanska opravdanja, davanja sebi lažnog alibija, lažnog izgovora, on će možda proći kod ljudi, kod Allaha ovo ne znači ništa. I kod Allaha ovo neće proći ako Bog da. Jer onda je to nepravda iskrenim vjernicima. Eto, ti vidio, ja sam tu možda nešto pogriješio, ne kažem da sam melek, e ti sad nećeš ko ide u džamiju, pa ja to neću, ja sam dobar, moja duša čista. Šta ti je duša čista? Kako se čisti duša time što psuješ, ne ideš u džamiju, piješ i tako dalje, činiš znalke, ideš u kocku, to čista duša. Nije, tako se duša ne čisti. Ljuse se čisti seđdom Allahu Đelešanu i pokornošću Allahu Đelešanu. Tako da kažem, nisu ljudi koji idu u džamiju meleki, oni će tu i tamo pogriješiti. Ne može to nekom biti alibi. Znači, moja greška ili tvoja greška, to je između mene i Allaha Đelešanu, i mi ćemo tu tražiti oprosta. Naravno, treba gledati da se ne griješi, treba gledati da se na taj način ne ukalja islam, jer će neko preko toga cijeniti ne tebe, nego islam. Naravno, ostaje pokajanje i tako dalje. Greške prema ljudima, oni to moraju da te razmirice izglede i tako dalje, i tako dalje. Tako da. Vjernici su pod lupom, svaki naš pokret pogrešan. O tom ja govorim, onda se znači šta ovo neko radi ovako onako. Mislim, nisu ljudi meleki i kad pogriješe, ne žele da griješe, ali desi se. Namaz je, pazite, sad vraćam se konkretno na pitanje, šta znači onaj koji čini ibadet, a ode u haram, ode u problem. Inna salate tenha anil fahša i vel munker, suratul Ankebut, 48. ajet, Allah Đelešanu u prijevodu kaže, zaista namaz odvraća od razvrata i onog što je ružno. Namaz je uspostavljen tu da nas odvrati od razvrata onog što je ružno. Post odvraća od onog što je ružno, pa kaže Muhammed s.a.v. kad postite, neko vas uvridi, reci ja postim, znači nemoj se svađati, na taj način se izgrađuju tome. Zekat se daje da bi se očistio čovjek, uzmi imetak od njihovog imetka, da bi ih očistio njime i tako dalje. Hadž se obavlja, isto tako zabranio ružne riječi, zabranio znači ružni potezi na hadžu da bi se čovjek očistio, da bi se čovjek izgradio. Naravno, to su mehanizmi pravljenja, čišćenja duše, izgradnja hlaka, ostavljanje harama i tako dalje. E, pored ovoga isto, kažem, čovjek ako je nekada manja vjera, slabost imana, i ako čini ibadete, može pogriješiti, ako je iskren Allahov rob, to se naravno treba dočekivati na nož. Ali, kaže, ima tu možda ljudi koji onako, što je došao onako, i on, neko je vidio da je on došao, i on će preko njega sutra cijeniti neke stvari, a to nije relevantan izvor, da bi se preko njega nešto cijenilo i tako dalje. Često čujemo... I kaže onaj, nisi ti dobar uzor. Pa uzor je Muhammed s.a.v. Nemojte u ljudima tražiti uzora. Mi nismo uzori. Nemojte u nama tražiti uzora. Uzor je Muhammed s.a.v. svima nama. A mi muslimani, vjernici, kao inšallah mumini, pokušavamo ga slijediti. Trudimo se, borimo se. Ali i tu treba cijeniti cijenti nečiju žrtvu, nečijih 30 godina seđde, ibadeta, borbe, pokušaja, traženja rješenja, borbe za Allahovu vjeru, borbe da se dostavi ljudima vjera. Treba to cijeniti. Znači, ne treba ni to šutnut nogom i ponižavati. Ali istinski uzor je Muhammed s.a.v. To je uzor. I evo na kraju, profesore, da pokušamo poentirati u stvari, kad smo govorili o porodcima, bazirali smo se na to da oni jesu zlo, da utiču na sve, i na vjernike, i na nevjernike, i na muslimane, i na ostale religije. Međutim, ono što je možda najbitnije, to je odgoj djeteta i djecu, ako odgojimo od malena, vjerovati da ona neće podleći po takvu vrstu iskušenja, s tim da smo i mi dali jedan background islamskog karaktera, vjerskog karaktera. Kako odgajati, često mi govorimo kako odgajati djecu, ali kako ih zaista u sadašnjem, u ovom teškom vremenu, možemo ga tako nazvati, kako ih... Vjerujte da mi to znamo, koji imamo veću djecu, da tu nema šablona. Tu nema, znači, šablona i ne može se pisati i govoriti. To je slučaj do slučaja, situacija do situacije, od onog što Allah Đelešanu hoće. Hoće nas Allah iskušati s djecom. Znači, mi možemo uložiti maksimalan trud od izbora
roditelja, od dove prije začeća, od tih postavki temelja, od akike, davanja, imena, učenje zana i kameta i tako dalje, od učenja postulatima vjere, od podučavanja Kur'anu, od podučavanja zikru, podučavanja namazu i opet ne znaš šta će biti s djetetom. Kojim će putem krenuti, da li će te slijediti na putu Islama, jer su za ovu djecu, za omladinu izazovi enormni. Mi smo, kaže, imali jedan, dva kanala naše vrijeme na televiziji, u 10 se sve to ugasilo i to je bilo to. Ova djeca od 24 sata su napadnuta svim i svačim da bira s dva prsta dunjaluku. Kazne, dunjaluk mu se otvara i on bira šta hoće. Malo će koje dijete, omladina, kojoj je to izazov, šta se to dešava tamo. Šta je to alkohol, šta je to droga, šta je to kocka, šta je to zinalog. Malo će ko da to ne proba. Pokušaj ga odvojiti od toga, napravit ćeš drugi ćeš problem napraviti. Pusti ga u to, ako ode bez ograničenja, problem je. Tako da je hal, stanje teško, ali ja kažem sljedeće. Bitno je da se posije i postavi taj temelj. Pa makar nekada i otišlo se od toga, djeca i otišla, vjerujem zbog tog temelja da će se jednog dana vratiti. Jer kad on vidi to, prođe, kad ga malo udari život, kad ga malo udari iskušenja, vratit će se on, skontat će ono šta mu je babo govorio, šta mu je majka govorila i doće to njemu sve jednog dana. I vratit će se on, znači bitno je taj temelj postaviti. Bez temelja to je sve, naravno, to je sve malo teže. Tako da, eto, gospodar uzvišeni da sačuva i naravno ima dova roditelja. Dova roditelja je velika stvar, dova se ne odbija, ne treba proći dan ili noć da se ne upute dove za djecu, da ih Allah sačuva, da ih uputi, da ih zaštiti, da bude zadovoljan sa njima, da budu istinski mumini, pravi muslimani, da budu dobri ljudi s kojima će Allah biti zadovoljan. I to je to, da im gospodar podari prije svega iman, da im podari zatim dobro djelo koje će slijediti taj iman, da im podari zdravlje, da bi mogli sprovoditi taj iman u djelo, da im podari dobro bilu na faku, brečetnu, halalnu sa svih strana, jer danas je to jako bitno. Nažalost, to je postalo mnogima predmet obožavanja Boga. Ako će izvediš iz toga, imaju određene posljedice. Mi kažemo, Rabbena atina fi dunja hasanatan fil ahireti hasane, daj nam dobro na ovom svijetu, daj nam dobro budućem svijetu. To je put mumina, ne samo ovaj, ne samo budući svijet. Naravno da da hajli bračne drugove s kojima će biti zadovoljan i s kojima će Allah prije svega biti zadovoljan. To je jako bitno danas, jer je mnoštvo propalih brakova, brakova na brzinu, razvoda, i tako dalje, i tako dalje. Sve se ponudilo na izvolite, žene su se jako pokvarile, naravno muškarci su opet muškarac i muškarac kad je pokvaren, ima to nešto, jel? Nekako se to blaže gleda, ali kad je žena pokvaren, da su žene, znači, dale sve na izvolite, internet, kažem, učinio svoje. I tu smo, gdje smo. Allah pomogne za ovoga, izvučemo najbolje što možemo, kako bi Allah bio zadovoljan i kako mu se vratili, da on bude sa nama zadovoljan. Iz neke perspektive čovjeka koji je praktikant, rekao bi ovaj, medolah, ovo je baš, sakri se negdje u čošak i čekaj da prođe, a hoće li proći, neće do sudnjeg dana. Ovo što govorimo, nije da ja upravo govorim o borbi. Mi se ne smijemo se kriti i zavlađati. Nije to put, nego je put je borba. Iako Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kada doće vrijeme, kad će onaj koji je na zemlji doći do kabura svog brata, reći da sam ja Bog do tu, a ti ovdje. Da li je to vrijeme došlo? To govorio stvar, govorio vrlo jako. O iskušenjima doće vrijeme kad će biti držati vjeru kao kad drži žeravicu na dlanu. Doće vrijeme kad je bolje za čovjeka da ode u brda i da se posvijeti obožavanju Allaha, nego da se miješa s ljudima. Mislim da su kapljice tog talasa dolaze, znači da su nas zahvatili, Allah najbolje zna, možda je čak i to ušlo među nas, neko će reći da jeste, ali opet ko se bori, ko je tu, ko trpi, ko pokušava to mijenjati, evo ko i ovo je znači pokušaj mijenjanja toga, njegova nagrada kod Allaha ogromna. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, znači oni koji tada izdrže, kad osjeti tu žeravicu, pa izdrže na Allahovom putu, na sunnetu, poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, znači na njegovom putu, njegovoj vjeri, imat će nagradu 50 od vas, govori poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ashabima svojim, najboljim ljudima. Kaže, Allahov poslanik, od nas ili od njih? Kaže, 50 od vas će imat nagradu, onaj ko tada bude na putu Islama, na Allahovom putu, na putu sunneta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Poštovani gledalci,
Sva što smo kazali, ali nismo ništa kazali u smislu da je tema zaista preširoka, da bi se moglo posvetiti stotine emisija i da svaka emisija ima posebnu nijansu. Da, govoreći samo o porocima. A nismo spomenuli jedan mali dio. Pa, borba protiv poroka, klonjenje od poroka, to je vjera, to je život. Znači, vjera nije zabiti se u kuću, otići u planinu, niti je samo, znači, propustiti porocima, nego je vjera živjeti vjeru, izlaziti među ljude, izlaziti ovako pogane sredine u kojima živimo, gdje su se poroci raširili, razmnožili, izlaziti i sukobljavati se s takvim, znači, stvarima kao što je sekularizam, kao što je demokratija koja nam donosi određena prava i slobode, ali ide i protiv Allahovog prava, a nama je najpreče Allahovo pravo i tako dalje i tako dalje. Znači, ovo je u stvari borba i poziv na borbu da budemo ustrajni, da se borimo, da živimo vjeru. Yes. Mi bih željeli da čujemo i vaše komentare koje možete ostati na našoj YouTube stranici ili da se direktno javite profesoru Saninu Musi na njegov e-mail ili broj telefona. A evo, prije nego što završimo, profesore, par riječi o vašim djelima. Na svojoj stranici, Facebook stranici prof.saninmusa ili na portalu ili na profilu Sanin Musa, znači, odgovaram na pitanja, savjete, kome šta najasno, koliko znam, mogu dolazi dosta pitanja. Pokušavam odgovoriti, dati savjet i tako na taj pisani način od pored usmenog. Drago mi je, zbog toga čega to radim, drago mi je kad čovjeku tako olakšam, otvorim neke vidike kada napiše Allah te nagradio. Allah te nagradio svakim dobrom. Mislim, koliko je ljudi do sad reklo, napisao Allah te nagradio, da samo to jedno kod do Allaha dođe, elhamdulillah, hajre. Ko što govori jedan učenjak, ne znam šta mi je Allah u mojih dijela ukabulio, da znam da mi je jedna sećda primljena kod Allaha, ja bi se nadao džennetu. Allah zna šta je primljeno. Tako da, evo, ove knjige, naše u emisijama su jedna tradicija. Ja ću ovdje spomenuti knjigu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u našim srcima. Mi smo s promoviranjem te knjige započeli ovaj serijal koji se zove Iskorak. Tako da, knjiga koja, znači, želi probuditi ljubav i kod muslimana i nemuslimana, jer su takozvani muslimani koji su daleko od ibadeta, muslimani, jel, i nemuslimani u nekoj sličnoj situaciji po pitanju Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I jedni i drugi ne znaju ništa o njemu. Da bi se probudila želja da se čitaju kapitalna djela u njegovom životopisu, tu je knjiga Halal Hamailija, koja je jedan isto svojevrsni hit u Bosni i Hercegovini, izvan, znači, zbirka dova, već nego 5. ili 6. izdanje ove knjige. Dove su na bosanskom jeziku, 40 dova na bosanskom jeziku sa komentarom utemeljenih na osnovnim izvorima vjere, znači na Kur'anu i Sunetu, jer naši ljudi vole dove. Ova knjiga, ljudi s njom, alhamdulillah, idu i tavafi oko Kabe i na Muzdelifu i na Arafat, alhamdulillah, što mi jako... Jako je korisna, može se punijeti sa sobom, zato je urađeno u manjem formatu i to sam i želio, da ljudi stalno preko nje, čitajući Allaha, spominom se obraćaju, kao i sa knjigom Neprobojni oklop, koja je također veliki hit, jako je tražena, znači, to je knjiga Zikrova Muhammedovi s.a.s. Jutarnji i večernji zikr, znači ti 10-15 dova koje je izgovarao i redovno Muhammed s.a.s. Prije akšama i nakon sabah namaza, kao i ruke poslanika sallallahu alejhi ve sellem, šta je to učio nakon sabaha i nakon akšama od ajeta i sura da bi se zaštitio od nevidljivog džinskog šetanskog svijeta i tako dalje. Tako da ove knjige se, znači, mogu naručiti na broj telefona 061 300 587, znači 061 300 587, one će im biti dostavljene poštanskim putem, znači u bilo koji dio Bosne i Hercegovine i izvan Bosne i Hercegovine. Pozivni za Bosnu i Hercegovinu je, zapamte, 00387. I, znači, ili se može naručiti na prof.saninmusa, to je Facebook stranica, pa ću ja, znači, dostaviti to gdje treba, ili na ovaj profil direktno, znači, za ove Facebook prijatelje, znači, profil se zove Sanin Musa, tako da, eto, tu se može to pogledati. Ja tu dio ovog svog rada izlažim kroz neke objave, kroz neka predavanja koja postavim, kroz tekstove, kroz promoviranje literature, knjiga i tako dalje. Poštovani gledalci, prirodno mislim u kraju, očekujemo vaše pozove, vaše primjedbe, vaše sugestije.
prijedloge za neke nove emisije. Ako i koja pohvala bude, mi se nećemo... Nećemo se ljuti, svakako. Da, gledajući nas, ona ne odvede od Alada, nam ne slomi je leđa, što kajem Mohamed Saselem, ali eto, nekad je pohvala u tom smjeru. Dobre, Mohamed Saselem nije samo kudio, nije naravno kudio nikoga, ali je znao i pohvalta shabe, pa kaže najbolji u mom umetu po pitanju, najbolji čovjek je Ebu Bekr, najprevedniji je Omer, najbolji po pitanju halala i harama je Muaz ibn Džebel, najbolji učač Kur'ane u Bebni Kab, radijallahu anhu međmeni, tako dalje. Znači, Mohamed Saselem je i hvalio svoje shabe, najpouzdanije Huzeife, pa je njemu, radijallahu anhu, rekao spisak, dao mu, znači, imena poimenično munafike, a njemu je Allah Đelešanu to spustio našem poslaniku Mohamed Saselem i tako dalje. Znači, ta pohvala, jer neki je sad slomio čovjeku leđa pohvala, ako se iskreno može čovjeka podstaći. Ali ako je to puno te pohvale i onda ako ona dolazi iz zavisti, dolazi iz nekim drugim nijetom, čovjek to osjeti da mu ta pohvala već ne godi, ko puno soli u hrani, postaje preslano i onda treba kazati bez toga, naravno, i ići dalje Allahovim putem. Evo, mi se, slama leđa, mi se trudimo, profesore, da ovim našim emisijama baš uradimo, evo, ko što ste rekli na početku, da uradimo nešto što se možda na drugim mjestima neće čuti otvoreno. Jasno, jasno. I zato se emisija i zove Iskorak sa profesorom Sanom Musom. Profesore, hvala vam još jednom. Evo da ja kažem da vas Allah nagradi na odvojenom vremenu, jer profesor dođe iz Sarajeva svaki dan, svaki put u Zenicu ovdje da snimamo emisiju, pošto se nisi radi o Zenici, da se Allah nagradi na trudu. Amin, ako Bog. Da mi svako dobro, oba svijeta. Amin, svima da izvučemo. Svakako, svi zajedno pouke iz ovih naših i vaših emisija. Amin, da Allah bude zadovoljan. Poštovani gledaoci, još jednom vam hvala na pažnji. Mi se vidimo za 15 dana ponovo u emisiji Iskorak sa profesorom Sanom Musom. Assalamu alaikum, rahmatullah, wa barakatuh.